Dobar dan svima, ja sam Marina Milenković, student sam master akademskih studija na Saobraćajnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Tema mog rada nosi naziv Istraživanje stavova mladih vozača sa aspekta bezbednosti saobraćaja. Posmatrajući lanac faktora bezbednosti saobraćaja, čovek, vozilo, put, okolina, nameće se zaključak da je najznačajniji faktor bezbednosti saobraćaja zapravo čovek. Čovek kao faktor bezbednosti saobraćaja prisutan je direktno, kao učesnik u saobraćaju i indirektno, kao graditelj puteva i onaj koji ih održava, kao konstruktor vozila i onaj koji ih održava, kao onaj koji donosi zakon o bezbednosti saobraćaja i brine se o njihovoj primjeni. Pri tome se posebno misli na vozače, s obzirom da oni predstavljaju najslabiju kariku u lancu. Unutar grupe vozača, kao posebna kategorija, izdvojili su se mladi vozači. Razlog zbog kog su se mladi vozači posebno izdvojili i zbog kog su predmet brojnih istraživanja jeste upravo taj što su previše zastupljeni u saobraćajnim nezgodama sa smrtnim ishodom. Mladi vozači predstavljaju veću opasnost od ostalih vozača, najpre za njih same, a onda i za svoje putnike i drugi učesnike u saobraćaju i ovaj problem nameće velike troškove kako za pojedince, tako i za njihove porodice i za društvo uopšte. Imajući to u vidu, cilj ovog istraživanja je bio da se utvrde ključni problemi mladih vozača sa aspekta bezbednosti saobraćaja u opštini Kuršumlija, a potom da se prikažu razlike u stavovima i ponašanju mladih vozača muškog i ženskog pola, učenika gimnazije, ekonomske i tehničke škole. Dakle, u radu su najpre istraživani stavovi mladih vozača sa aspekta bezbednosti saobraćaja u opštini Kuršumlija, potom su upoređivani stavovi mladih vozača po polu, zatim su upoređivani stavovi mladih vozača po školama koje oni pohađaju i na kraju su upoređivani stavovi mladih vozača koji pohađaju gimnaziju Kuršumlija sa stavovima mladih vozača koji pohađaju 12. Beogradsku gimnaziju. U istraživanju sprovedenom u opštini Kuršumlija učestvovalo je 174 ispitanika koji pohađaju jednu od 3 srednje škole koje se nalaze u ovoj opštini, gimnaziju, ekonomsku i tehničku školu. Metod prikupljanja podataka bio je anketa i ispitanicima su tokom školskog časa podeljeni upitnici u papirnoj formi koje su oni sami popunjavali. U radu je postavljena nulta hipoteza koja glasi ne postoji statistički značajna razlika između grupa i radna hipoteza koja glasi postoji statistički značajna razlika između grupa. Prag statističke značajnosti alfa je postavljen na 5%, stoga ukoliko je P manje ili jednako 0,05 odbacuje se nulta, prihvata radna, odnosno ukoliko je P veća 0,05 prihvata se nulta hipoteza. Medijana starosti ispitanika iznosi 18 godina, a medijana vozačkog staža ispitanika iznosi 9,5 meseci. Istraživanje je pokazalo da je 5% ispitanika učestvovalo kao vozač u saobraćajnoj nezgodi, a rezultati dobijenih i kvadrat testom pokazuju da je veća vjerovatnoća da će mladi vozači muškog pola učestvovati kao vozači u saobraćajnoj nezgodi u odnosu na mlade vozače ženskog pola. Istraživanje je također pokazalo da je 13% ispitanika kažnjavano zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa i imajući u vidu da medijana vozačkog staža ispitanika iznosi svega 9,5 meseci, može se reći da je zaista veliki broj mladih vozača kažnjavan zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa. Rezultati dobijenih i kvadrat testom pokazuju da je veća vjerovatnoća da će mladi vozači muškog pola biti kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa u odnosu na mlade vozače ženskog pola. Ovi i ostali rezultati, koji su detaljnije prikazani u samom radu, pokazuju da su mladi vozači muškog pola lošiji s aspekta bezbednosti saobraćaja, da su njihovi stavovi i ponašanje u saobraćaju manje ispravni i da su samim tim rizičniji u saobraćaju u odnosu na mlade vozače ženskog pola. Istraživanjem se došlo do još jednog jako važnog nalaza. Naime, kod grupe ispitanika koji su učestvovali kao vozači u saobraćajnoj nezgodi je statistički značajno veća zastupljenost onih koji su kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa u odnosu na grupu ispitanika koji nisu učestvovali kao vozači u saobraćajnoj nezgodi. Odnosno, veća je verovatnoća da će mladi vozači koji su kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa učestvovati kao vozači u saobraćajnoj nezgodi u odnosu na mlade vozače koji nisu kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa. Sledeća tabela prikazuje vozački staž ispitanika koji nisu kažnjavani i one koji su kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa. I iz tabele se može vidjeti da medijana vozačkog staža ispitanika koji nisu kažnjavani iznosi 9 meseci, a da medijana vozačkog staža ispitanika koji su kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa iznosi 11 meseci.
Na osnovu rezultata dobijenih u testu može se zaključiti da je veća verovatnoća da će mladi vozači sa dužim vozačkim stažom biti kažnjavani zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa u odnosu na mlade vozače sa kraćim vozačkim stažom, što sa jedne strane može biti posljedica duže izloženosti saobraćaju, a sa druge strane posljedica opuštanja mladih vozača nakon određenog broja pređenih kilometara. Upoređivanjem stavova mladih vozača po školama koje oni pohađaju, došlo se do zaključka da se ove populacije u mnogome razlikuju i da je sociološki uticaj škole kao sredine zaista velik. Rezultati pokazuju da su učenici tehničke škole lošiji sa aspekta bezbednosti saobraćaja, da su njihovi stavovi u ponašanju saobraćaju manje ispravni i da su samim tim rizičniji u saobraćaju u odnosu na učenike koji pohađaju gimnaziju i ekonomsku školu. Učenici ekonomske škole su imali ispravnije stavove i ponašanja u saobraćaju u odnosu na učenike koji pohađaju gimnaziju i tehničku školu. Istraživanje je također pokazalo i koji su to ključni problemi mladih vozača sa aspekta bezbednosti saobraćaja svake škole ponaosob. Pa su ključni problemi učenika tehničke škole nepoštovanje uslova probne vozačke dozvole, korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje, brza vožnja, vožnja pod uticajem alkohola i loš uticaj vršnjaka saputnika na mladog vozača. Dominantni problemi učenika gimnazije su nekorišćenje sigurnosnog pojasa i umor, dok je ključan program učenika ekonomske škole to što im često u toku vožnje pažnju privuku neke druge pojave puta, prolaznici, izlazi i sl. Istraživanjem stavova mladih vozača sa aspekta bezbednosti saobraćaja u opštini Kuršumlija i upoređivanjem stavova mladih vozača jedne srednje škole iz opštine Kuršumlija sa jednom srednjom školom iz Beograda, došlo se do određenih ključnih problema mladih vozača sa aspekta bezbednosti saobraćaja u ovoj opštini. A to su nepoštovanje uslova probne vozačke dozvole, nekorišćenje sigurnosnog pojasa, korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje, brza vožnja i vožnja pod uticajem alkohola. Glavni izvor problema jesu sami mladi vozači sa svojim pogrešnim stavovima i rizičnim ponašanjem, ali istraživanjem se došlo i do nalaza da pojedini roditelji mladih vozača također imaju pogrešne stavove i loše ponašanje. Problemi koji se tiču mladih vozača u opštini Kuršumlija postoje kako u radu saobraćajne policije, tako i u radu autoškole. Bezbednost mladih vozača u saobraćaju u najvećoj meri zavisi od njih samih, njihovih stavova, znanja, sposobnosti i ponašanja. Stavovi se izgrađuju i temeljuju od samog rođenja, iako je teško promeniti stavove koji su već formirani. Kako bi buduće mlade generacije bile bezbednije u saobraćaju, potrebno je od samog rođenja sistematski i kontinuirano uticati na izgradnju i utemeljivanje pozitivnih stavova sa aspekta bezbednosti saobraćaja. Presudnu ulogu u tome ima porodica, dobri uzori i najranije iskustva, ali i u velikoj meri uvođenje obaveznih nastavnih programa na temu bezbednosti saobraćaja u vrtićima, predškolskim ustanovama, kao i osnovnim i srednjim školama, doprinelo utemeljivanju ovih pozitivnih stavova. Sprovođenje kampanja, koje bi za ciljnu grupu imale mlade vozače, a koje bi se odnosile na ključne probleme mladih vozača, poput brze vožnje, vožnje pod uticajem alkohola i sl., bi također doprinele povećanju bezbednosti mladih vozača. Mladi vozači su jako loše ocenili rad saobraćajne policije, pa bi jedno od rješenja bilo i to da se poboljša sama obuka saobraćajne policije, ne bi li oni bili stručniji, angažovaniji i pošteniji u svom radu. Ni autoškole u ovoj opštini nisu radile svoj posao na pravi način. Zaista je veliki broj mladih vozača kojima autoškole nisu održale propisan broj časova praktične obuke, a bilo je i onih mladih vozača koji su do vozačke dozvole dolazili preko veze. Dakle, potrebna je stalna kontrola rada i autoškola, ne bi li se određena pravila poštovala. Sve zemlje se suočavaju sa istim opštim problemom koji se odnosi na mlade vozače, a faktori koji stoje iz ovog problema su nužno isti. Kao rezultat, sve zemlje moraju da pronađu način da dozvole mladim vozačima da postanu iskusni, sposobni i bezbedni, na takav način da minimiziraju njihovu izloženost i izloženost riziku drugih ljudi.